dati ovaj neku, što bi rekli Hrvati, predodžbu o šta trebate oko toga da znate. Te, u stvari, Anka vaskulitise, oni, to su nekrotizujući vaskulitisi sa teškom kliničkom slikom koji zahvataju male krvne sudove, znači retko srednje. I tim vaskulitisima pripada Wegenerova granulomatoza, mikroskopski poliangitis i Church-Straussov sindrom ili eozinofilni eozinofilija sa granulomatozom. Te, kad kažemo Anka vaskulitise, mi mislimo na prisustvo, da su utruženi nekrotizujući vaskulitisi sa prisustvom antineutrofilnih citoplazmatskih antitela. Ta antitela su usmerena ka dva antigena, to je proteininaza 3 i mijeloperoksidaza. Postoje do duše i nekrotizujući vaskulitisi kod kojih nisu prisutna ova antitela, pa se nazivaju ANKA negativna, ali patohistološkim nalazom se potvrđuje ANKA, da je u pitanju nekrotizujući vaskulitis. Wegenerova granulomatoza ide sa, kao nekrotizujući vaskulitis, gornjih, samo gornjih i ili donjih disajnih puteva i jednim granulomatoznim glomerulonefritisom. Kažem, klinička slika ovih vaskulitisa je teška, ide sa opštom simptomatologijom, visokom temperaturom, znači febrilnošću, mijalgijama, artalgijama, opštom slabošću i malaksalošću. U laboratorijskim analizama imamo opet sve znake nespecifične zapaljenskog procesa, sedimentacija koja je ubrzana, povišen fibrinogen, C-reaktivni protein. U krvnoj slici može da bude anemija, reaktivna trombocitoza. Ako je prisutna lezija bubrega, može da bude povišena urea, kreatinin. U urinarnom sedimentu se nalazi eritrociturija, proteinurija. Znači, sve je to nešto, da kažem, što je nespecifično i može da se nađe i u nekim drugim, na primjer, sistemskim bolestima vezivnog tkiva, ali ono što nas opredeljuje za dijagnozu je upravo ta imunologija koja skreće dijagnozu ka jednom vaskulitisu, pozitivnom ANKA vaskulitisu, sa povišenim antitelima na proteinazu 3. Što se tiče donjih disajnih puteva, tu se mogu javiti nodularne promjene koje kavitiraju i često se javlja i hemoptizija. Pa ako imamo opštu simptomatologiju, zapaljenski sindrom, na primjer hemoptizije, bubrežnu leziju uz pozitivnu anku, ima dovoljno kriterijuma da se uspostavi dijagnoza Wegenerove granulomatoze i bez biopsije promjena u plućima. Ukoliko su zahvaćeni gornji disajni putevi, ako tu postoji, ne znam, sedlac, nos, neke epistakse i slično, neki granulomi u gornjim disajnim putevima, taj deo je dostupniji za biopsiju i patohistološku analizu koja možete potvrditi ovo oboljenje. Isto tako, ukoliko može da se radi i biopsija bubrega, ali pardon, tu nećete naći granulome, tu imamo rapidno samo progresivni glomerulonefritis. I možete da radite eventualno ako se nalaze neke promjene po koži, a to su obično neke ulcera, nekrotične promjene po koži koje znači mogu da vam upotpune dijagnozu. Za mikroskopski opet poliangitis, pored opšte simptomatologije zapaljenskog sindroma, isto određenih infiltrata koji se mogu javiti u plućima, koji su tranzitorni, lezije bubrega sa povišenim azotnim materijama, sa proteinurijom ili hematurijom,
ono što opredeljuje za dijagnozu opet pa tog vaskulitisa su antitela na mijeloperoksidazu. Znači antitela na onaj MPO. I njihov titar isto kao i prvi koreliše sa aktivnošću bolesti. Kod Church-Straussovog sindroma za dijagnozu je potrebno da imate perifernu eozinofiliju, da imate dijagnozu asme i da imate znake sistemskog vaskulitisa najmanje dva ili više organa. Uz eozinofiliju, dijagnostikovanu asmu koja ima jedan, kako da kažem, jednu težu kliničku sliku sa čestim napadima gušenja i skokovima te eozinofilije, mogu se javiti i određeni infiltrati u plućima kao eozinofilna pneumonija. Može biti u laboratoriji pored periferne eozinofilije, al tako u krvi, povišen IgE, ali to su pacijenti iz grupe atopičara koji inače imaju atopijsku konstituciju, odnosno imaju senzibilizaciju na dva ili više ubikvitarnih alergena. I znači znaci sistemskog vaskulitisa, a to je zahvaćenost kože, nervnog sistema, gastrointestinalnog trakta, što opet možete potvrditi ako se uradi biopsija, promjena na koži ili gastrointestinalnog trakta. Kod lečenja svih ovih vaskulitisa je zlatni standard ciklofosfamid na prvom mjestu i naravno kortikosteroidi. Oni se daju po određenim protokolima ili prvo ono u vidu pulsnih doza pa se nastavljaju nekim manjim dozama shodno, ali tako prati se klinička slika dok se ne uvedu u remisiju, znači i ostala simptomatska terapija, a za remisiju i neko duže održavanje koristi se azatioprim, metotreksat ili kako se zove, mikofenolat mofetil. Eto, to je nešto ukratko što znate o tome. I imala sam još priču o temporalnom arteritisu. To vam je arteritis Činovskih ćelija. Znači, zahvaćenost temporalnih arterija. Znači, kod svake osobe preko 50 godina sa novonastalom glavoboljom ili nekim smetnjama vida morate posumnjati na taj vaskulitis pa uraditi određene pretrage u smislu prvo lokalnog nalaza temporalnih arterija i ovih oftalmičkih. Nema ni jednog vaskulitisa u nekom, da kažem, u nekoj akutnoj fazi bez zapaljenskog sindroma, pa i ovaj vaskulitis ide sa ubrzanom sedimentacijom i nespecifičnim znacima upale, ali nemate ni jedan imunološki marker kojim bi to potvrdili. Najbezazlenije je uraditi transkranijalni dople ovih arterija, gdje bi se mogle vidjeti i vide se te promjene koje bi odgovarale vaskulitisu. Kažu za sigurnu dijagnozu uraditi biopsiju. Međutim, pošto su promjene na arterijama segmentne, vi prilikom biopsije možete da, kako kažem, da promašite deo koji je zahvaćen pa da dobijete lažno negativan rezultat. Ali kažem, uz jedan lokalni nalaz, uz crvenilo, čvornovatost temporalnih arterija, novonastala glavobolja, životna dob i znači zapaljenski sindrom sa velikom vjerovatnoćom govore za temporalni arteritis. I da opet tako nešto malo kažemo o imunomodulaciji, ali to je imunomodulacija u atopijskim bolestima. Atopijske bolesti su znači bolesti vezane za alergijski rinitis i ili alergijsku bronhijalnu astmu, naravno atopijski dermatitis, to je tako. To su atopijske bolesti, a sama reč atopija znači povećanu sklonost stvaranja specifičnih imunoglobulina E na ubikvitarne alergene. Kada je reč o imunomodulaciji,
Ona podrazumava veštački uslovljenu privremenu izmenu, ali tako, funkciju imunokompetentnih ćelija i ta izmena se može odnositi na povećenu ili smanjenu njihovu funkciju i prestaje po delovanju činioca koji je uslovio tu promenu. Imunomodulatori se dele na nespecifične i specifične. Nespecifični su citostatici, steroidi, rengensko zračenje, specifični intravenski imunoglobulini, plazmafereza, ciklosporin, zatim ovi, kako se zove, monoklonska antitela, antigen specifična imunoterapija i mastocit specifično, znači to su stabilizatori mast ćelija. Nešto ukratko možda, ali to vas neće ni niko pitati o kortikosteroidima. Kortikosteroidi u stvari nisu po meni imunomodulatori, oni su antiinflamacioni lekovi, ali dobro, kao antiinflamacioni možemo kažemo da vrše neku modulaciju. Njihov intraćelijski efekt se ogleda u promjeni regulaciji sinteze proteina, povećanju lipokortina, inhibicijom enzima fosfolipaze A2 i povećanjem beta-2 adrenergičkih receptora, aktivacijom enzima adenilciklaze. Znači, to su mehanizmi kojima se taj intraćelijski efekat postiže. A inhibicija je nasuprot adenin fosfobiesterase i guanilciklaze. To antiinflamaciono dejstvo se ogleda kroz smanjenu sintezu prostaglandina, tromboksana, leukotriena, PAPA, oslobađanja kiseoničnih radikala, dolazi do smanjenja sinteze citokina, hemotaktičkih faktora za eozinofile i polimorfonuklearne leukocite, inhibicijom neutrofila i monocitomakrofaga i eozinofila u inflamiranom tkivu, smanjenju cirkulišućih eozinofila i monocita, povećanju broja neutrofila u cirkulaciji. Znači, svim pacijentima koji dajete kortikosteroide, pogotovo u većim dozama, vidjet ćete jednu neutrofiliju. Smanjenje fagocitne sposobnosti monocita i makrofaga, inhibicija oslobađanja aktivatora plazminogena i smanjena permeabilnost postkapilarnih venula. Ono što je ovdje najbitnije u ovoj priči o imunomodulaciji i šta to su pravi imunomodulatori o topijskim bolestima, to je antigen specifična imunoterapija. Onda s njom pokušavamo da izvršimo modulaciju imunskog odgovora u smislu da uspostavimo aktivnu toleranciju alergena na koji je osoba senzibilisana. Kao prvo, zašto se ona vrši i kod koga se vrši? Rekla sam alergijski rinitis ili alergijska bronhijalna astma. Za dijagnozu ovih bolesti, da li je u pitanju tako alergija, zlatni standard je šta? Kako ćete vi dokazati da je neko alergičan, odnosno senzibilisan na inhalacijone alergije? Pa prik testerica. Kožnim prik testerica. Jeste to gleda? Da. I znate. Šta je suspektno pozitivna kožna proba? Preko 3 mm. Molim? Preko 3 mm. Od čega? Od veće kontrole. Od kontrole. Od kontrole, a kontrola je? Histamin. Ne, fiziološka, fiziološka. Kontrola je i fiziološki i histamin, ali gleda se u odnosu na fiziološki. Zašto? To prođu svi. I sada ja ne znam, imam utisak da oni koji vam to pričaju ili već šta, isto tako gledaju kod njih pa vas popavom pogrešno kažu. Ali, definitivno, što kaže, iznenadila sam se i lekari, i lekari na alergologiji, neki ne znaju. Zašto se radi negativna kontrola sa fiziološkim i pozitivna sa histaminom? Svako od nas ima različitu kožnu reaktivnost i reaguje na onaj prik test, eventualno papulom ili eritemom različitih dimenzija.
Na histamin svi reaguju. Histamin, odnosno pozitivna kontrola se radi da bi se proverilo da li smo mi tehnički nešto dobro uradili i ako je histamin negativan, nešto nije u redu, ili tehnički, ili je osoba pod nekom terapijom koja može suprimirati kožnu reakciju, a to su pre svega antihistaminici. I sada, kada uradimo na volanoj strani kožne prit probe sa alergenom, a i dobijemo papuluk i eritem ili samo papuluk, koja je 3 mm i više u odnosu na fiziološki, kažemo to je suspektno pozitivna kožna reakcija. Ako je fiziološki 0, 3 je pozitivno. Ako je fiziološki 5, 8 i više bi bilo suspektno pozitivno. Histamin me ne interesuje koliki je, bitno mi je da je imao reakciju na to. E sada, šta mi zapravo time dokazujemo? Dokazujemo da postoji šokno tkivo, odnosno senzibilisane maš ćelije u koži, za koje se vezao, u stvari, za specifični IgE na tim mastocima, vezao se alergen, aktivirao maš ćeliju, ona je oslobodila histamin i vi imate reakciju. Isto se to dešava na sluznici nosa i na sluznici bronha. Kad nakapate alergen u sluznicu nosa, ako postoje senzibilisane maš ćelije u nosu, isto će se tako alergen vezati, aktivirati maš ćeliju, oslobodit će se histamin i dobit ćete kliničku sliku alergijskog rinitisa. Ako inhalira alergen, on će da dobije bronhospazam. Po istom tipu reakcije, znači vezivanje alergena za specifični IgE u šoknom tkivu u sluznici bronha. Hoću da kažem, znači šokna tkiva i mastociti se nalaze u koži i sluznicama, ne nalaze se u krvi. U krvi se nalaze bazo. Ali preko eozinofilije možete da isto posumnjate da je neko senzibilizan ili alergičan, pa da uradite ove probe. Ove kožne probe jako dobro korelišu sa specifičnim imunoglobulinima E iz krvi, takozvani RAS tehnikom koji se dokazuju. Pa ukoliko ne možete da radite kožne probe, možete da uradite putem krvi i da dokažete senzibilizaciju. Zašto je nama potrebno sada dalje da bi sproveli ovu terapiju? Osoba može biti senzibilisana na brojne alergene, a ne mora da ima kliničku sliku. Drugo, može da bude senzibilisana na brojne inhalacione alergene, ali ne mora svaki od tih alergena da bude odgovoran za kliničku sliku ako ima alergijski rinitis ili bronhijalnu astmu. Pa je u tom cilju, ako želite da sprovedete ovu terapiju, neophodno da dokažete uzročno-posledičnu vezu između alergena i kliničke slike. To su ti specifični rinoprovokacioni testovi kad ukapavate alergen na sluznicu nosa da bi dokazali da je taj alergen zaista izaziva, ili da inhalira, specifični bronhoprovokacioni test kad može da dobije astmatični napad. Ove specifične bronhoprovokacione testove mi ne radimo više, jer retko sada sprovodimo imunoterapiju kod bronhijalne astme, ona mora da bude ipak dobro, relativno dobro kontrolisana i lakog do srednje teškog stepena da bi sprovodili, jer je inhalacija tog alergena mogla da dovede do nagu nastalog teškog astmatičnog napada sa letalnim ishodom. Šta je dalje još potrebno? Ništa, imate dijagnozu, imate dokazanu senzibilizaciju i imate dokazanu uzročno-posledičnu vezu da bi eventualno sprovodili terapiju. Međutim, za tu terapiju opet nećete se odlučiti odmah. Već ukoliko osobi tegobe, na primjer alergijskog rinitisa, traju više godina, ukoliko se iz godine u godinu simptomi pogoršavaju i ukoliko medikamentozna terapija ne dođe. A šta se dešava kada vi toj osobi sada dajete
antigen, odnosno alergen koji, na koji je ona senzibilisana i koji njoj smeta, u cilju da se uspostavi aktivna tolerancija organizma, a to znači da kroz izvestan period davanja te terapije ona neće imati više tako izraženu kliničku sliku ili neće imati uopšte i neće morati da koristi medikamentoznu terapiju. To je porast IgG blokirajućih antitela u serumu. Šta rade ta IgG blokirajuća antitela? Pa ona sada vezuju alergen i ne dozvoljavaju da se on veže za svoj specifični IgE na mastocit i aktivira mastocit. Također dolazi i do supresije stvaranja specifičnih IgE, do porasta nivoa blokirajućih IgG i IgA u sekretima i redukcija broja i reaktivnost bazofilnih leukocita i monocita u krvi. Sa kliničkog aspekta imate smanjenje kožne reaktivnosti na alergen, pa posle 2-3 godine uradite ponovo kožne probe. Smanjuje se hiperreaktivnost disajnih puteva, to se misli na nespecifičnu, ali i specifičnu. Smanjenje konjunktivne reakcije na provokaciju alergenom. Poboljšanje simptoma, znači smanjena izražena klinička slika alergijskog rinitisa ili bronhijalne astme. I standardizovanim ekstraktima alergena možete da se prevenira razvoj novih senzibilizacija. Znači, ako vršite senzibilizaciju sa jednom i dolazi do kliničkog efekta sa tim alergenom, da sprečavate eventualno razvoj i novih senzibilizacija. Postoje dve metode kojim se ova imunoterapija vrši. Ranije to je bila dominantno subkutana, sada sublingvalna. I sam naziv, znači stavlja se alergen pod jezik ili ona subkutana, tako daje se injekcija subkutana. One se sprovode po određenoj šemi, ima faza indukcije i posle se, kad se postigne maksimum koju osoba postiže bez neke lokalne reakcije ili sistemske reakcije, sprovodi najmanje 2 godine. Ukoliko efekta nema, prekida se. Ukoliko postoji klinički boljitak, nastavlja se do najmanje 5 godina. Subkutana u odnosu na sublingvalnu je bolje kontrolisana, ali nije toliko komforna za pacijenta, on mora češće da dolazi lekaru. Mora se sprovoditi u strogo specijalizovanim ustanovama pod kontrolom lekara specijaliste, a može da dovede do lokalnih reakcija u vidu crvenila, edema, otoka, ređe sistemskih reakcija. Sublingvalna je konfornija, zahteva ređe dolaženje kod doktora na kontrole, može se sprovoditi u kućnim uslovima, efekti te terapije su isto dobri, a što se tiče ovoga neželjenih reakcija, manje su izraženi u odnosu na subkutanu, mada isto mogu da budu lokalne u smislu pečenja, u smislu dupli, eventualno neke muke, nagode na povrećenje i slično. Mislim, ređe su izražene sistemske reakcije. Šta još kod imunoterapije treba znati? Pa to je to, ne znam više, nemam ideju šta bi mogla da vam kažem, ali to je ono što je dovoljno da znate ako vas neko bude pitao kod koga se provodi, zašto se sprovodi, kada se sprovodi, koje su metode po određenim protokolima dalje, ne morate da znate. Pa evo sada izvolite, pitajte. E da, u smislu lečenja, da kažemo još, pored kortikosteroida koji su zlatni standard kao antiinflamacioni lek,
drugi antiinflamacioni lek koji se može koristiti i kod alergijskog rinitisa, a pre svega kod bronhijalne astme, to su antagonisti leukotriena. Sve ostalo je simptomatska terapija i imamo naravno ovaj ketotifen, odnosno stabilizator naš ćelija, koji se sada u modu vraća u pedijatrijskom lečenju astme, koji mi nažalost ne koristimo više u lečenju astme kod odraslih. Nije, koliko ja znam, ni u vodičima za lečenju astme odrasli, ali mi ga više koristimo za urtikarije, ali on kao stabilizator naš ćelije verovatno ima svoje mesto i možda će se vratiti. Ako mogu pitam za Montelukas, kakav je on za dugoročnu upotrebu, koliko je bezbedan? Pa da ti kažem nešto, to ja ne mogu da ti kažem jer... Recimo dugogodišnji. Imam samo iskustvo da taj Montelukas, ono antagonist leukotriena, ima jednu neželjenu reakciju. A to je da kod osoba koje možda imaju već neku predispoziciju ka nekim, da kažem, reakcijama psihičkim, može da ima u smislu depresije, košmarnih snova, možda čak i neki psihoza, psihozama, da sam imala par pacijenata koje je tako reagovalo, ali da ima taj antiinflamacioni potencijal, ima i da može da, na primjer, neki lakši oblik bronhijalne astme kao monoterapija kupira. Onda postavlja se pitanje još jedne stvari, da li on izaziva eozinofiliju, da, to je razumeš, to stoji, i u smislu da može, i u smislu da izaziva neki vaskulitis, Charles Strauss, jeste, ili to nema nikakve veze, nego je ta eozinofilija u sklopu ove atopije i slično. Sada, to je sada manje više, ali oko tih nekih neželjenih dejstava na centralu i sve, bilo je sigurno da znam jedno 3-4 pacijenta. Čak i osoba jedna koja je imala lupus, ali je imala i bronhijalnu astmu, pa kad je uveden taj antagonist leukotriena, žena skroz odletila. A nije neurološka? A pazi, ima i neurolupus, I sada, pazi, dolazi da bi primila puls urbazona, onako, da kažem, uznemirena, neće da leži, hoće da ide kući, ne može sa njom, nekako malo je i retardirana, da kažem, u sve to. Psihijatar kaže da je to zbog neke akutne situacije koje je imala u porodici, da nije kao psihoza. Ona hoće da pije lekove, neće da pije lekove i sve, ali pazi, sedimentacija mirna, sve okej. Okay. Razumeš, to je mala verovatnoća da i u tom neurolupusu baš će da bude. Mi smo baš ukinuli taj Montelukas, prekinuli, smanjili, doza inače bila minimalna svih imunosupresiva, jer pazi, ti kortikosteroide, ako daš u neurolupusu, ti ćeš mu pomoći. Pa i psihozi, ako je u sklopu lupusa. Ali ako nije, ti ćeš da ga, što kaže, još više ubedačiš sa tim kortikosteroidom ili pusom. Došla mi je posle mjesec dana na ambulantnu kontrolu, ne možeš je prepoznati. Eto, na primjer, to je jedno iskustvo sa Montelukasom. Ali, kažem opet, dobar je lek kod lakih oblika astme ili sve može kao monoterapija da se daje, znači bez kortikosteroida. Ali, što kaže, ne znam, na duže staze i shodno ličnosti i sve kako može to treba. To je to.